Muzička škola Vlado Milošević iz Banja Luke ove godine proslavlja 90 godina uspješnog rada. Izuzetan povod da ugostimo direktora ove ustanove Damira Jovanića. Profesore, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledovacima. Prije svega čestitka, naravno, i zamolio bih vas da posjetite na najvažnije izvode iz ove zaista plodonosne i sjajne istorije. Hvala vam u ime kolektiva muzičke škole. Pa evo, u Banja Luci prvi put u okviru Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo 1934. godine osnovana je prva muzička škola. I evo, sve do danas mi se trudimo i radimo da razvijamo muzičku školu i prvi direktor muzičke škole te 1934. godine je bio naš uvaženi profesor i kompozitor Vlado Milošević i po njemu škola danas nosi ime, što nama u stvari ostavlja i obavezu da čuvamo lik i djelo i da se posvetimo maksimalno našoj djeci i stvaramo što bolje uslove za muzičko obrazovanje u našem gradu. Kad je riječ o kasnim generacijama, sigurno su bile na tom nivou, odnosno na nivou koji se približava tom velikanu našem akademiku i zadovoljili su sigurno njegove osnivačke principe i želje. Jeste, pa evo ako se vratimo kroz istoriju, mnogi naši učenici su dostigli čak svjetske karijere. Ne bih sad nikoga nabrajao, vjerojatno ću nekoga preskočiti pa da se ne uvrijedi. Dobro što ih je mnogo, pa nećemo nabrajati. Jeste, tako da su aktivno učestvovali u muzičkom životu i kreiranju muzičke scene u cijeloj Evropi, pa čak su neki dobacili do svjetskih granica, tako da negdje je to naše zadovoljstvo i sve to nama daje na značaju da čuvamo našu instituciju. Koliko oni promovišu i Banja Luku, Republiku Srpsku, prije svega muzičku školu, kada negdje u svjetskim centrima, uglednim, najuglednijim, kažu gdje su stekli osnovno obrazovanje, odnosno to najvažnije obrazovanje, pa onda nadgradnja? Da, u svakom slučaju to je velika promocija, jer svima njima u biografiji piše gdje su stekli to od osnovnog obrazovanja, pa kroz akademske studije, tako da evo, spomenut ću samo profesoricu solo pjevanja Dunju Simić, koja je tu sada kod nas, vratila se iz Njemačke, koja je imala tamo jako uspješnu karijeru i ona je došla tu da svoje znanje prenosi iskustvo na buduće generacije kako bi oni krenuli da li njenim stopama ili se zadržali ovdje. Mi sad u Banja Luci imamo simfonijski orkestar pri Narodnom pozorištu Republike Srpske i negdje sve se kockice slažu da možemo i mi u Banja Luci vrlo brzo očekivati da ćemo imati tu, već sada imamo operu koja je na repertoaru Narodnog pozorišta, ali sve više i više da bude naših kadrova iz našeg grada, odnosno iz Republike Srpske, koji će biti nosioci tog programa. Evo sam ilustrativno da kažemo, u Beogradu jedno vrijeme najistaknutije umjetnice ne samo srpske, nego svjetske porijekle. Klom su iz Banja Luke, oni kažu Banja Lučanke i Beograđanke. Pa eto, između ostalo. Od profesorce Radmile Smiljanić preko profesorce Snježane Savičić, sada Sekulić. Tako da mnoga imena su tu. Nekako ti solo pjevači su mi prvi na pameti, oni su nekako najreprezentativniji. Ali kažem, i dosta učenika i u posljednjem vremenu, odnosno posljednjih 10-15 godina, čak je završilo i studije u Rusiji. Tako da eto, to se govori da naša škola veoma pažljivo radi sa učenicima i da ih priprema da su na evropskom nivou, da mogu upisati studije bilo gdje da izraze želju. Evo, gospodin Jovaniću, pominjete naravno svjetske centre najuglednije, a kada je riječ o regionu, možete li vrednovati gdje je naša muzička škola, Banjalučka muzička škola, u odnosu na Republiku Srpsku Federaciju ili države nekadašnje Jugoslavije? Pa evo, ako možemo slobodno uzeti kao primjer cijelu Evropu, jer mi aktivno učestvujemo na takmičenjima. Možda grubo zvuči takmičenja u muzici, ali to je prilika u stvari da se sretnete sa vašim kolegama, učenici, da se sreću sa drugim učenicima iz različitih zemalja i razmjenjuju iskustva. I rezultati na tim takmičenjima su stvarno nama služe za ponos, jer naša djeca su uvijek tu u samom vrhu, što u stvari govori da se vrijedno radi i predano. Evo, ovo je prilika da čestitam svim profesorima koji rade u muzičkoj školi, jer vjerujte da bi pripremili učenika za odlazak na neko od takmičenja, treba puno rada i truda mimo onih redovnih časova, tako da ti profesori vrlo često možda u nekom trenutku malo i zapostave svoje porodične obaveze, posvijete se učenicima, ali na kraju kada vi dobijete taj rezultat, odnosno proizvod tog učenika koji je jako uspješan, negdje svima nam to služi za ponos. Tako da evo, ako pogledamo recimo i region Hrvatska, Slovenija, oni su bili možda napredniji što se tiče duvačkih instrumenata. Srbija je jako bila popularna što se tiče harmonike i klavira. Međutim, možemo slobodno reći da idemo rame uz rame s njima i kad pogledamo te parametre, rezultate sa tih takmičenja, naši učenici su u samom vrhu. I naravno, mi se trudimo sarađivati sa svima njima, razmjenjivati iskustva, ono što je dobro primijeniti kod nas, ono što
što mi imamo dobro prenijeti njima, tako da mislim da je to jedini način da idemo pravim putem. Pomenuli ste profesore, vaše kolege, nerijetko gostuju u jutarnjem programu zaista izvanrednim povodom, pa to su gotovo nevjerovatni brojevi kada je riječ o medaljama sa međunarodnih takmičenja u izuzetnoj konkurenciji šta naši đaci i nastavnici prije svega naravno ostvaruju. Jeste, na svim osjecima, znači mi u toku školske godine imamo oko 150 prvih nagrada. 150 prvih nagrada. Neću reći najmanje. Da ih ima i više, da. Ali od toga je recimo jedno 30% pobjednika kategorije gdje učenici recimo budu najbolji u svojoj kategoriji. Tako da evo sad nam slijedi sljedeći mjesec republičko takmičenje. U Banja Luci će biti 412 takmičara iz cijele Republike Srpske. Mogu slobodno reći da je muzičke škole generalno u Republici Srpskoj jako vrijedno i predano rade. Možda je naša sreća što je način organizacije rada individualna nastava, tako da profesori lakše mogu i da se prilagode djeci. Kada je u pitanju grupna nastava, tu je malo teže, profesor mora da se prilagodi sredini, a ovdje vi ste određeni jednom učeniku, imate svoj čas gdje se prilagodite s njim i idete do njegovih maksimuma, odnosno koliko to dijete može. Vi ste rekli da je način ocjenjivanja specifičan, naravno, u oblasti umjetnosti i muzike prije svega. Međutim, koliko te nagrade motivišu i đake i nastavnike i kolike su to reference, ugled za muzičku školu Banja Luka? Pa jako je to značajno. Opet se vraćam na to da možda takmičenje umjetnosti je gruba riječ, ali jednostavno to je način da se oni okupe, da se okupe sa svojim vršnjacima. Mi smo prošli mjesec imali kod nas u školi naše školsko takmičenje gdje se prijavilo 415 kandidata. Ali evo već sada ovaj vikend grupa profesora i učenika ide u Hrvatsku u Varaždin na takmičenje harmonike, druga grupa ide u Bijeljinu na festival Primavera, tambure nam idu u Požegu, tako da jako puno je učešća i to jako znači djeci upravo iz razloga što oni prije svakog tog takmičenja, to je jako slično kao u sportu, znate, prije utakmice, odnosno prije tog takmičenja svi pojačamo tempo, svi malo više radimo i to je svakako pozitivno na njihov dalji razvoj. Tako da evo, iskoristit ću priliku i prošli se vikend tambure su bile u Požarevcu, donijeli su dvije medalje i tri prve nagrade, tako da kažem, jako, jako dobri rezultati gdje god se pojave naši učenici, jako smo onako ponosni na njih kao reprezente. Evo i mi smo ponosni naravno na 90 godina plodonosnog rada muzičke škole Vlado Milošević u Banja Luci. Kojim programom i koliko dugo ćete obilježavati ovu izuzetnu godišnicu? Pa večerašnjim koncertom u Banskom dvoru mi ćemo započeti obilježavanje našeg jubileja 90 godina postojanja. Večeras će nam se predstaviti profesor Vojislav Ivanović i Aleksandra Ivanović, gdje će izvoditi autorsku muziku profesora Ivanovića, gdje će nastupiti uz pratnju kamernog orkestra naše škole. Dirigent je profesorica Vanja Topić-Vještica. I već sljedeći mjesec, kao što sam spomenuo, imamo republičko takmičenje u našem gradu. Poslije toga ide i takmičenje Banja Lučkih bijenale, koje je već pozicionirano na mapi tih kulturnih dešavanja u regionu. Mogu slobodno reći u cijeloj Evropi. Tu će nam doći učesnici iz Rusije, iz Češke, tu je Slovenija, Hrvatska, Italija, i gdje će naš grad stvarno imati jedan lijep spoj kulture različitih krajeva, odnosno iz različitih zemalja Evrope. I možda za taj prvi dio naš centralni događaj bit će Svjetski dan muzike, gdje ćemo sa našom pop-rock sekcijom koju smo pokrenuli prije 4 godine napraviti jedan koncert na Kastelu koji će biti potpuno drugačiji od ovih naših klasičnih koncerata. Znači tu radimo sa djecom i neke druge žanrove muzike koji su naravno jako lijepi i ukusni i nadam se da ćemo tu publici još više približiti ono čime se bavimo i čime naši učenici rade. I onda tamo kada krene nova školska godina, septembar, oktobar, novembar, imat ćemo promocije različitih izdanja. I u novembru mjesecu imat ćemo opet jedan značajan koncert gdje će nam doći gosti sa strane, možda i neke jako značajne ličnosti iz oblasti umjetnosti, ali evo da ne otkrivamo sada sve našim gledaocima, neka budu uz nas, neka prate. I evo, hvala i vama i vašoj televiziji što ste tu i što podržavate naš rad, a mi se trudimo da ćemo evo, i u narednom periodu nastaviti ovim koracima da promovišemo ime i naše škole i naše kompozitora Vlade Miloševića, ali da naša publika uživa u svim sadržajima. Evo, direktore Jovaniću, Banja Lučka muzička škola je nominalno samo gradska Banja Lučka, ona je regionalna, pa i više od toga. Koliko je to značajno i zbog talenata koji dolaze i zbog obima? Jeste, naša škola broji 1052 učenika u ovoj školskoj godini i to je negdje maksimalan kapacitet i možemo slobodno reći u cijeloj Bosni i Hercegovini da smo mi jedna od najvećih škola, čak i u regionu. Vrlo mali broj škola može se pohvaliti brojem preko 1000 učenika. I
jako smo značajni za kompletan razvoj tog muzičkog života, ne samo u našem gradu i u cijeloj Republici Srpskoj, ali mogu slobodno reći, evo, u saradnji sa Ministarstvom prosvete i kulture radimo na proširenju kapaciteta kako bi omogućili što većem broju učenika, pogotovo osnovnog muzičkog obrazovanja, da se muzički obrazuju, jer meni je posebno drago da su i roditelji postali svjesni značaja da se djeca bave, pored redovnog osnovnog obrazovanja, da se bave i muzikom, jer mnoge studije su pokazale da je to jako, jako korisno za njihov psihofizički razvoj i nama je svima cilj da imamo jako stabilne i sposobne ljude koji će danas, sutra nas sve da zamijene i da vode našu republiku. Direktore Jovaniću, potpuno jasno da ste usredsređeni vi i vaši saradnici na programu obilježavanja i proslave, naravno, 90 godina od osnivanja muzičke škole, pa možda nije uputno da vas pitam za ostale aktivnosti, planove, umjetničke, pedagoške, pa i ove menadžerske. Pa evo, sad sam se osvrnuo, znači što se tiče razvoja, tu nam je cilj da već ako uspijemo od naredne školske godine pokrenemo još jedno područno odjeljenje u gradu Banja Luci, jer to je gledano i opet kroz financijske mogućnosti, to je možda najrealnije očekivati, a kasnije širenjem tog područnog odjeljenja to se vrlo lako i jednostavno može pretvoriti u drugu osnovnu školu. Pored toga, mi smo od 2022. promijenili naziv u umjetničku školu, tako da smo stvorili mogućnost da i druge oblasti umjetnosti otvorimo u našoj školi. Od 2022. pokrenuli smo smjer baleta, što je opet sve sinhronizacije sa Akademijom umjetnosti i spomenuo sam i Narodno pozorište Republike Srpske. Znači, edukujemo kadrove i da... Ja se nadam već kroz narednih nekoliko godina da ćemo na sceni Narodnog pozorišta uz pratnju simfonijskog orkestra imati naše male balerine, tako da bogatimo tu kulturnu scenu. A mogu slobodno reći, u našem redovnom programu rada su učešća na takmičenjima gdje učenici i profesori vrijedno rade, trude se, pripremaju se i mogu reći da je to možda jedan od najznačajnijih oblika promocije i naše škole i naše grada i negdje da nam to svima služi za ponos. Gospodin Jovaniću, uz još jednu čestitku, zahvaljujem na gostovanju u jutarnjem programu. Naravno, vidjet ćemo se malo češće nego ostalih godina. Povoda je zaista mnogo i to izuzetnih i tu priliku nećemo propustiti. Hvala vam puno na podršci. Hvala.